Osim što će biti povećana energetska efikasnost u školama u Sirigu i Temerinu, bit će zamijenjena i kompletna instalacija, kaže predsjednik opštine Temerin Đuro Žiga. Radi na zameni kompletnih instalacija, vodovodnih, kanalizacijskih, elektroinstalacija i tako dalje, zameni stolarije, rekonstrukciji krovova, sanitarnih čvorova i tako dalje, podova unutrašnjeg enterijera, tako da očekujemo da će negde krajem godine, da kažem tako, voleli bismo da to bude do početka naredne školske godine, međutim, previše to kratak rok, imati priliku da naše sugrađane smestimo u dve novo rekonstruisane škole. I najmlađi žitelji ove opštine će od septembra imati na raspolaganju nov vrtić u Sirigu. U toku su završeni radovi oko objekta, izgradnja trotoara u Sirigu, se privodi kraju izgradnja objekta vrtića u Sirigu. Ta gradnja je započeta pre nekih više od 10 godina, dugo stajala, 2016. godine smo ponovo aktivirali to gradilište i naši mališani će u septembru biti u prilici da se smeste napokon u novoj zgradi. Do sada su inače koristili određeni deo prostora naše osnovne škole Danilo Zelenović u Sirigu. Centralni objekat vrtića u Temerinu, također pre dva dana je započeta rekonstrukcija, temeljna rekonstrukcija, delimično će se proširiti kapacitet. U narednim mjesecima očekujemo tamo početkom oktobra ti će radovi biti završeni i za narednu godinu pripremamo rekonstrukciju objekta vrtića predškolske ustanove u Bačkom Jarku. U Bačkom Jarku tako će u budućem periodu biti mjesta za decu jaslenog uzrasta.